Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. Pre 20 minuta završena je košarkaška utakmica u hali K i košarkaši Pirota poraženi su od ekipe Zlatibora iz Čajetine rezultatom 76-88. Zbog prenosa ovog meča Hronika nije u redovnom terminu, ali nećemo propustiti ni danas da vas informišemo o svim aktuelnostima i važnim temama. Glavna vest u Srbiji je izbor novog poglavara Srpske pravoslavne crkve. Za patrijarha je izabran mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije. A govorit ćemo i o ostalim temama, pored ostalog o priznanju koje je povodom Dana državnosti dodeljeno doktoru Zoranu Jovanoviću, načelniku internog odeljenja opšte bolnice Pirot, o projektima javno-privatnog partnerstva realizovanim u Pirotu. Ovaj model primenjen je i za obavljanje gradskog i prigradskog saobraćaja. O tome je pored ostalog za našu televiziju govorio Bojan Pešić, načelnik odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalne poslove, građevinarstvo i inspekcijske poslove. Govorit ćemo također i o rezultatima akcije Recikliraj za Pirot, uopšte radu javnog preduzeća Komunalac i o pomoći zadrugama. Ostanite sa nama, vesti dana na početku. Zlatna medalja povodom Dana državnosti za doktora Zorana Jovanovića, načelnika internog odeljenja Pirotske bolnice. Konzorcijum Autokodeksa i Maksa Tursa obavljaće gradski i prigradski prevoz u narednih 8 godina. Za pomoć zadrugama ove godine 500 miliona dinara iz republičkog budžeta. 100 dana probe na Bosch sudomašine. Tehnomedija.rs. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. 100 dana probe na Bosch sudomašine. Tehnomedija.rs. Na početku podaci o broju inficiranih koronavirusom i broju preminulih osoba usled infekcije ovim virusom. Najpre podatak o broju vakcinisanih. Od početka masovne imunizacije do 17. februara u okrugu je vakcinisano 8.495 osoba, a drugu dozu kineske vakcine primila su 5.332 građana, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Prema podacima Zavoda, od posledica izazvanih virusom korona preminule su još 3 osobe sa teritorije okruga. Antigenim testovima u poslednja 24 sata registrovano je 9 pozitivnih na COVID-19. I to su 3 osobe iz Pirota, jedna je iz Dimitrovgrada, 2 su iz Babušnice i 3 iz Bele Palanke, dok nedostaju rezultati uzoraka poslatih na PCR analizu, navodi se u saopštenju. Na PCR analizu u Nišku laboratoriju Vatreno oko danas je poslato 29 briseva. Na lečenju u Pirotskoj bolnici su 23 pacijenta, piše u saopštenju Zavoda. Tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot obavljeno je 117 pregleda, od toga je gotovo duplo više kontrolnih nego prvih. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu procenjuje se kao nesigurna ali stabilna, dok su ostale dve opštine okruga i Pirotu procenjuje kao nesigurna sa tendencijom pogoršanja. A u Srbiji je od poslednjeg preseka stanja preminulo 15 osoba obolelih od koronavirusa, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Potvrđeno je da je virusom korona zaražena još 2561 osoba, a testirano je 13.416 uzoraka, navodi se na sajtu covid19.rs. Prema zvaničnim podacima, hospitalizovana su 3.472 pacijenta, a 148 je na respiratorima. Povodom obeležavanja Dana državnosti, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uručio priznanje zaslužnima iz svih oblasti koji su se svojim radom, trudom, zalaganjem istakli u minulom periodu. Zlatnu medalju dobio je i dr. Zoran Jovanović, načelnik internog odeljenja opšte bolnice Pirot.
Priznanja povodom Dana državnosti su dodeljena i zdravstvenim radnicima. Načelnik internog odeljenja opšte bolnice Pirot i koordinator COVID bolnice dr. Zoran Jovanović dobio je zlatnu medalju za zasluge. Jovanović je prvi među jednakima, kaže direktor opšte bolnice Pirot dr. Goran Petrović. Vrhunski lekar, internista koji je sam preležao koronu, pomagao je svakodnevno pacijentima u borbi protiv koronavirusa u Pirotskoj bolnici. Zahvalnost za nagradu, kaže, duguje svim kolegama, lekarima, medicinskim sestrama, pomoćnom osoblju, ali pre svega svojoj porodici. Svi koji su angažovani u tom poslu su bukvalno danonoćno provodili svoje vreme gore, rizikovali svoje zdravlje. Ne mogu da ne spomenem svakako na prvo mesto naše porodice koje su poprilično trpele zbog toga i u ovom trenutku se zahvaljujem i mojoj porodici i porodici svih zdravstvenih profesionalaca što su imali strpljenja i snage da nas podrže u celokupnom ovom poslu. Raditi sa COVID-om je rizik, to je evidentno. Ima mnogo bolelih zdravstvenih radnika, nažalost ima i preminulih zdravstvenih radnika, te verujem da je i moja medalja, kao i sve druga priznanja koje je predsednik podelio, isto tako u velikoj meri je posvećena i svim tim našim kolegama i svim drugim zdravstvenim profesionalcima koji su, nažalost, preminuli od COVID-19. Opšta bolnica Pirot je krajem novembra postala deo sistema COVID bolnica. Direktor bolnice, dr. Goran Petrović, ističe da je velika čast što je Jovanović dobio medalju za svoje zasluge kao deo kolektiva Pirotske bolnice. Ova regionalna zdravstvena ustanova nagrađivana je nekoliko puta od početka epidemije koronavirusa. Stigo je i predlog od strane predsednika da se ispred opšte bolnice Pirot delegira neko ko je najviše učinio za opštu bolnicu Pirot, po nekom mom mišljenju čovjek koji je najviše uradio u datom trenutku je bio dr. Zoran Jovanović i zahvaljujući tome on se našao u predsedništvu i dobio ovu prestižnu nagradu. Moram da napomenem da smo kao opšta bolnica Pirot i sami znate dobili čestitku lično predsednika Vučića za novu godinu, također smo i dobili prestižnu nagradu grada Pirota kao i ostale zdravstvene ustanove, znači Dom zdravlja Pirot, opšta bolnica Pirot i Zavod za javno zdravlje, odnosno sva tri nivoa za zdravstvene zaštite. Jovanović i Petrović apeluju na poštovanje mera prevencije i pozivaju građane da se vakcinišu. Među nagrađenima povodom Dana državnosti kojima je predsednik Srbije Aleksandar Vučić dodelio priznanja su i pripadnici policije, vojske, Srpske pravoslavne crkve, bezbedonosno-informativne agencije. Nagrađeni su i muzičari, reditelji, slikari, zaposleni u medijima. Dodeljena su i priznanja posthumno medicinarima koji su preminuli tokom borbe sa koronavirusom. Pre vesti i izveštaj o ostalim aktuelnostima u okrugu prenosimo najaktuelniju vest u zemlji o izboru patrijarha. Novi poglavar Srpske pravoslavne crkve je mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije. On je izabran za 46. patrijarha na današnjem saboru Srpske pravoslavne crkve. Monah Matej izvukao je kovertu sa imenom novog patrijarha iz knjige Svetih evanđelja u kom su se nalazile koverte sa imenima tri kandidata koji su imali najviše glasova. Osim mitropolita Porfirije u najužem apostolskom žrebu bili su i episkop Bački Irinej i episkop Banjalučki Jefrem. Samo stoličenje trebalo bi uskoro da se dogodi za nekoliko dana. Zvona hrama Svetog Save iz Saborne crkve u Beogradu nešto pre 16 sati oglasila su izbor novog patrijarha. Sabor Srpske pravoslavne crkve počeo je tačno u 12 sati u kripti hrama Svetog Save, a prethodila je liturgija kojoj je prisustvovalo 36 episkopa od ukupno 39 koliko čini Sabor. U narednim minutima emisije govorimo o projektima javno-privatnog partnerstva. Pored dva projekta koje grad Pirot realizuje na ovaj način, treći se odnosi na organizovanje gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu. Taj posao poveren je konsorcijumu preduzeća Autokodex i Maxa Tours na period od 8 godina. O tome je za našu televiziju govorio Bojan Pešić, načelnik odjeljenja za urbanizam, stambeno-komunalne poslove, građevinarstvo, inspekcijske poslove. Sa njim je ovog jutra razgovarao Denis Ranđelović.
Javno-privatno partnerstvo ostvaruje se za održavanje ili izgradnju infrastrukturnih objekata ili pružanje usluga od javnog značaja. Pirot ulazi u još jedno javno-privatno partnerstvo i to je jedna od tema razgovora sa Bojanom Pešićem, načelnikom odeljenja za urbanizam gradske uprave Pirot. Bojane, hvala vam na vremenu. Javno-privatno partnerstvo naredno koje će Pirot ostvariti jeste u oblasti pružanja usluga javnog prevoza. Dokle se sa time stiglo? Najpre dobro jutro vama, dobro jutro svim vašim gledalcima. Da, kao što ste rekli, mi pokrećemo još jedan ciklus javno-privatnog partnerstva. Znači, krajem prošle godine smo sproveli javni poziv za izbor privatnog partnera za obavljanje poslova gradskog i prigradskog prevoza. Postupak je završen. Ono što nam sada sledi da nacrt ugovora koji smo pripremili na osnovu ovog konkursa usvoji naša skupština, nakon toga se potpisuje ugovor sa konzorcijumom koji je prošao na javnom pozivu i računamo da negde već od aprila javni gradski i prigradski prevoz krene, da tako kažem, po novom, odnosno sa izabranim izvođačem. Dakle, konzorcijum je prošao na javnom gradskom prevozu. Mi smo tražili da jedno preduzeće ili konzorcijum preduzeća pokrije sve linije gradskog i prigradskog prevoza, znači nema više paketa kao ranije, već je jedinstveni paket. Konzorcijum dva preduzeća je bio prijavljen na javnom pozivu, znači ispunili su sve kadrovske, tehničke kapacitete, finansijski potencijal koji smo tražili kroz javni poziv i, kažem, pripremljen je nacrt ugovora. Vjerojatno na sledećoj skupštini grada će biti usvojen i krećemo sa realizacijom ovog projekta. Koja su preduzeća u tom konzorcijumu? Pa znači, to je konzorcijum preduzeća Autokodex iz Beograda i Maxi Tours iz Pirota. Dakle, oni će pokrivati sve linije gradskog i prigradskog prevoza na period od koliko godina? Ono što je predviđeno javnim pozivom i ovim ugovorom je da se taj ugovor potpisuje na 8 godina, znači u sledećih 8 godina će ovaj konzorcijum obavljati, kao što ste rekli, javni gradski prigradski prevoz na svim linijama u gradu. Kada govorimo o projektima i programima javnog privatnog partnerstva, ovo nije prvi, dva su već minulih godina realizovane u Pirotu, jedan je za javno gradsko osvetljenje, a drugi je bio, odnosno on je bio i prvi zapravo projekat javnog privatnog partnerstva, čini mi se kada su kotlovi na ložulju u školama zamenjeni kotlovima na biomasu. Kakva su za sada iskustva? Prvi projekat je bio zamena kotlova na ložulju, kotlova na biomasu u 4 škole i jednom vrtiću. To su oni objekti koji nisu bili priključeni na gradsku toplanu. Mi već imamo nekoliko godina sasvim pozitivne iskustva i u delu funkcionisanja samog grejanja, a i u finansijskom delu, naravno, koji se tiče utroška energenta. I ono što je najbitnije istaći, mi smo rešili problem grejanja na taj način što smo i dobili kvalitetno grejanje, a sa druge strane smo ugasili kotlarnice na ložu ulja, izbacili rezervoare koji su bili korišćeni, tako da je i bezbednost i zaštita životne sredine sada znatno poboljšana. Ono što je sledeće, ovo što ste napomenuli, je od skora potpisan ugovor sa privatnim partnerom za obavljanje usluge javnog osvetljenja, tako da ćemo tu vidjeti kako će situacija biti. Nadamo se da će i ovaj javni prevoz funkcionisati bolje nego što je to bilo do sada. Samo još jedno pitanje, u vreme pandemije stalne su kontrole na terenu i bile su i pojačane tokom minulih praznika kada govorimo o poštovanju svih propisa koje je nametnula celokupna ova situacija i koliko je bilo kontrola u Pirotu, kakvi su rezultati, eto kada govorimo o ovom produženom vikendu, odnosno minulim praznicima. Mi smo imali kontrole u proteklom vikendu i jedan deo kontrole je obavljen što se tiče rada ugostiteljskih objekata i poštovanje radnog vremena do 20 časova. Mogu da kažem da su ispoštovali propisano radno vreme naši ugostitelji. Naravno, mi stalno apelujemo da se poštoje radno vreme i da se poštoje broj gosti u objektu. Drugi deo kontrole je bilo prodaje robe na javnim površinama s akcentom na prodaje oko zelene pijace. Znači, taj prostor gledamo da on je takav kakav i mi nemamo puno prostora tamo, ali bar da sklonimo tu prodaju sa javnih površina oko pijace, da smanjimo gužve i da samim tim i u tom delu utičemo na smanjenje širenja virusa. Hvala mnogo na ovim. Hvala vama.
Dakle, čuli ste, kada je reč o javno-privatnom partnerstvu, slede finalni koraci na realizaciji ovog projekta za javni, gradski i prigradski prevoz i to će obavljati konzorcijum od dva preduzeća. Regionalna deponija Pirot, javno preduzeće Komunalac i lokalna samouprava pokrenuli su akciju Recikliraj za Pirot. Akcija je dala dobre rezultate, rekao je direktor Komunalca Boban Tolić. U sljedećem prilogu čućete i kako se obavljaju ostali poslovi koji spadaju u delatnost ovog preduzeća, ali šta se izdvaja kao veliki problem. Svakodnevno se na regionalnu deponiju u Pirotu odloži između 70 i 80 tona smeća iz čak 500 kontejnera. Žičani kontejneri za odlaganje PET ambalaže postavljeni su na području grada još 2008. godine. Renovirani su ti žičani kontejneri, kupit će se neki novi i to će trajati ovde do početka tog projekta primarne separacije, a verovatno posle će oni se razmestiti po selima, pošto tamo nećemo u prvom trenutku ići s tom primarnom selekcijom. I to se sad ide. Mi smo u jednom trenutku bili stigli do nekih 30 i 40 tona na godišnjem nivou. Sada vidim da po podacima koje daje deponija da se to također kreće prema tom nekom broju. Već mesečno se prikupi 2 i 3 hiljade tona. Ova akcija imaće još bolje rezultate kada bude izgrađena linija za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji. U Komunalcu je u stalnom radnom odnosu 148 radnika. Ipak broj radnika nije dovoljan s obzirom na mnoge delatnosti koje obavlja ovo javno preduzeće. Problem je i zabrana zapošljavanja i veliki broj radnika koji radi po ugovoru o povremenim i privremenim poslovima, kaže Tolić. Sistematizaciju koju je usvojila opština imamo dozvoljeni broj 168, pre one zabrane smo imali 193, u ovom trenutku kažem u stalnom radnom odnosu toliko, imamo pravo na 10% onih na određeno radno vreme, privremeni i povremeni poslovi, tako da smo i to iskoristili, imamo određeni broj radnika koji su preko agencije, tako da smo mi sve ukupno negde oko 180 i nekoliko, 5, 6, 7, ali kažem njihov radni odnos je regulisan na drugačiji način. Ekipe Komunalca redovno dezinfikuju ulice i trgove. U planu je i sadnja cvetnih zasada i ozelenjavanje grada. Redovno rade parking servis i ekipe koje održavaju groblja, kaže Tolić za televiziju Pirot. NALED u saradnji sa Kancelarijom za IT i e-upravu realizuje projekat unapređenja elektronske dostave dokumenata građanima i privredi od strane organa javne uprave. Deo projekta je i inicijativa da se otvaranjem naloga na portalu e-uprava omogući stanovništvu da postanu e-građani i da administrativne poslove obavljaju elektronski. Do sada je 106 lokalnih samouprava u Srbiji imenovalo administratore i šalterske službenike koji će građanima pomagati u otvaranju naloga na ovom portalu. Više od 500 usluga je dostupno preko e-uprave. Pored ostalog, zakazivanje termina za izdavanje ličnih dokumenata, plaćanje poreza na imovinu, dobijanje rešenja iz katastra u svoje e-sanduče, upis dece u vrtić ili školu. Projekat se realizuje uz finansijsku podršku Evropske banke za obnovu i razvoj. Pre nekoliko godina pokrenut je program 500 zadruga u 500 sela. Država i ove godine nastavlja da podržava zadrugarstvo u Srbiji. Na teritoriji Pirotskog okruga registrovano je 10 ovakvih udruženja. Za pomoć zadrugama u Srbiji ove godine država će izdvojiti 500 miliona dinara, najavljuje ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Pomoć za stare i nove zadruge. Krećemo, program će uskoro, javni poziv će biti objavljen. Ja pozivam domaćine, zadrugare da se pripreme i da konkurišu. Znači, to su značajna sredstva. Očekujem da nekih 60 zadruga širom Srbije dobiju ta sredstva. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava za novoformirane zadruge je 7,5 miliona dinara, a za ranije formirane do 15 miliona po zadruzi, navodi se na sajtu ministarstva. Novac se dodeljuje za kupovinu osnovnog stada, višegodišnjeg zasada, nabavku opreme i mehanizacije, tehnologije, izjavio je nedavno Krkobabić za RTS. U Pirotskom okrugu je 10 registrovanih zadruga, a polovina su korisnici subvencija države, kažu iz Poljoprivredne stručne službe u Pirotu. Kroz nacionalni projekat
projekat 500 zadruga u 500 sela, poslednjih godina podržane su 152 zemljoradničke i poljoprivredne zadruge u Srbiji sa ukupno 1.700.000.000 dinara. Ministarstvo za selo postoji samo ako sela to prihvate i ako mi svi zajedno sa domaćinima to prihvatimo i rešeni smo da kažemo bez sela Srbije nema Srbije. Ministarstvo za brigu o selu jedan je od novoformiranih resora vlade Srbije. Solarni paneli kao alternativni izvor energije tema je projekta učenika gimnazije Pirot koji pohađaju izborni predmet primenjene nauke. U sklopu ovog projekta posetili su i zatvoreni bazen na kojem su instalirani ovakvi paneli i videli su kako ta primjena izgleda u praksi. O tome im je govorila inženjer mašinstva Danijela Rančić. Profesorka hemije u Pirotskoj gimnaziji Snežana Panić rekla je da se upotrebom ovih panela osim uštede energije i novca štiti i životna sredina. Pirotsko pozorište gostuje u Narodnom pozorištu Niš sa predstavom Kako smo spremali gospođu ministarku. Komad je na repertoaru Niškog pozorišta u subotu od 18 sati. Predstavu je režirao Spasoje Ž. Milovanović. U komadu je predstavljen proces rada na predstavi i poigravanju reditelja i dramaturga sa aktualnim dešavanjima i umetnošću. To je priča o glumcima i o tome kako izgleda rad na predstavi. Pored čuvene Nušićeve gospođe ministarke, u pisanju komada Spasoje Ž. Milovanović koristio je i svoj tekst Škola za manekene i još dva dramska teksta Auto putem Ane Đorđević i Kabare Kabare Branislava Netića. Na kraju poslednja sportska informacija, košarkaši Pirota poraženi su od ekipe Zlatibora iz Čajetine rezultatom 76-88 u 23. kolu Košarkaške lige Srbije. Naši košarkaši pokazali su sjajnu igru u prvoj četvrtini kada su bili u voćstvu sa čak 9 poena. Nisu uspeli da nastave istim tempom, u trećoj četvrtini imali su pad u igri i gostujući tim je preokrenuo rezultat u svoju korist. I pored poraza, ovo je izuzetan uspeh za košarkaški klub Pirot jer su dobro odgovorili protivniku, abaligašu i jednom od glavnih kandidata za najviši plasman u Košarkaškoj ligi Srbije. U narednom kolu Košarkaški klub Pirot odmeriće snage sa ekipom Radničkog u Kragujevcu. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer. Svako dobro.